Jučerašnji izbori protekli su bez većih nepravilnosti i na području opština Žitište, Nova Crnja i Sečanj. U opštini Žitište je na lokalnim izborima zabeležena izlaznost od 63,66%, a najveći broj glasova birača osvojila je Demokratska stranka. Ono što mogu da kažem o listama je da je na lokalnim izborima, da je na lokalne izbore izašlo 9 stranaka. Pobedila je naravno Demokratska stranka Boris Tadić, gde je nosilac liste i kandidat za predsednika opštine Dragan Milenković sa 24,59%. Druga je bila Socijalistička partija Srbije sa Jedinstvenom Srbijom i partijom Ujedinjenih penzionera sa 22,10%. Ujedinjeni regioni 5,94%. Liga Socijaldemokrata Vojvodine Nena Čanak 9,61%. Savez vojvođanskih Mađara 8% tačno, Demokratska stranka Srbije 7,95%, Srpska radikalna stranka 3,73%, znači nisu prošli cenzus. Pokrenimo Žitište, Tomislav Nikolić 11,90% i Socijaldemokratska partija Srbije Rasim Ljajić 1,45% i oni takođe nisu prešli cenzus. Što se tiče izbora po većinskom sistemu za Skupštinu autonomne pokrajine Vojvodine, u drugi krug je ušla moja malenkost Igor Salak ispred Demokratske stranke, odnosno izbora za bolju Vojvodinu, Bojan Pajtić i predstavnik Socijalističke partije Srbije Dušan Milićev, tako da ćemo 20. maja nas dvojica ići u drugi krug izbora zajedno sa Borisom i Tomislavom Nikolićem.